učenje Kur'ana djetetu od 6 godina u svrhu liječenja, savjet u vezi učenja maloj djeci, postoje li neki učenje ovoga učenje Kur'ana djeci, poslanik je sam učio, znači ovaj djeci Euzu bi kelimati Allahi tammat min kulli shaytanin wa hamme wa min kulli aynin lamme. Učio je to, učio je dvije zadnje sure, da se uči djeci bilo što iz Kur'ana, prije spavanja Fatiha, Ajetul Kursija, ovaj, zadnje ajeti sure Al-Bekare, da se uči ovaj, zadnje, ajeti, zadnje sure iz Kur'ana. Sve to znači nije problematično, sve je to sastavni dio ovaj zaštite za dijete. Da li je ispravno dati zekijat za kopanje bunara u siromašnom mjestu, na primjer Somaliji ili slično? Kopanje bunara. Kopanje bunara ne ulazi, braću, u 8 kategorija za davanje zekijata. Ti možeš dati zekijat siromašnom, a on ne kradi šta hoće sa tim. Hoće kopati bunar, hoće sebi praviti kuću, hoće, to je njegovo. On kad primi pare. I zato islamski učenjaci spominju, braću, da nije dozvoljeno našto Hanefije. To spominje imam Al-Ajni u svome dijelu. El Binaje, Šerhul Hidaje. Spominje da nije dozvoljeno dati zekijat za kopanje bunara. Tačno kaže, za kopanje bunara. Se može dati zekijat. I to spominje Mnuka Dame, oni spominju za pojilišta. Spominju pojilišta i Hanefije i Hanbelije, ali imam Al-Ajni je spominio tačno kopanje bunara. Jer to ne ulazi u te skupine. Osim da se to potklopi pod fi sebilillah. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Je li tako? Wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi rikab wal gharimin wa fi sebilillah wa ibn sebil. Osam skupina spomenuti u Kur'anu. Ovo u fi sebilillah, šta je to u fi sebil? Kod većine učenjaka, apsolutne većine mufesira, to je džihad. Tako da ne bi mogla ući, znači da ne treba se davati ovaj, daje se siromašnim, a on nek čini šta žele.